Evropska unija ima ogroman budžet. 67% tog budžeta je namenjen subvencionisanju poljoprivrednika. Sad su ga smanjili za 3%. Pa nije 67, nego je 64%. Što je izazvalo žestoki otpor njihovih seljaka. Šta hoću da kažem? Daleko najveći deo budžeta Evropske unije ide za stimulisanje poljoprivrednika. A kod nas? A kod nas samo idu porezi i takse i naknade i navodnjavanje i odvodnjavanje i porez na imovinu i porez na građevinsko zemljište gde je kuća i porez na poljoprivredno zemljište. Kod nas je potpuno obrnuto. Idu za time da unište malog seljaka i da ostane raznih batakoleta i ovih onih 10-15 sa kojima će država lako uspostaviti, ne mislim država, nego ljudi koji odlučuju ime države, lako uspostaviti vezu, tamte za kukuriku i svi sretni, svi zadovoljni, osim naroda, građana. Hvala ti lepo, Ljubav.